Ćao, ja sam nutricionista Nemanja i danas ćemo da pričamo o Hashimoto ishrani. Šta je prenaduvano na internetu, a šta je naučno dokazano i kako da kroz ishranu smanjimo pritisak na našu štitnu žledu. Hashimoto je hronični autoimuni tiroiditis. Imunni sistem napada tkivo štitne žlezde, često uz povišena antitela kao što su anti-TPO i anti-TG, a vremenom može doći do hipotireoze. Ishrana ne leči Hashimoto, ali može da utiče na upale mehanizme, nutritivne deficite i simptome. Prva stvar je da se ne ide u ekstrem. Previše restrikcija, preskakanje obroka i nagla mršavljenja mogu pogoršati umor i opšte stanje. Fokus je na stabilnom unosu energije i proteina uz kvalitetne izvore ugljenih hidrata i masti. Druga stvar su ključni nutrijenti. U praksi najčešće proveravamo status vitamina D, gvožđa, feritin, selena i cinka. Za vitamin D postoje meta-analize koje pokazuju da suplementacija može smanjiti titrove antitela, naročito kada postoji manjak i kada se uzima duže od 3 meseca. Pod 3. gluten. Ako osoba ima celijakiju i jasnu kliničku osetljivost, bezglutenska ishrana ima medicinsku logiku. Kod osobe bez celijakije dokazi su mešoviti. Postoje meta-analize koje pokazuju moguće poboljšanja nekih parametara, ali i radovi koji naglašavaju da to nije standardna preporuka za sve. I 4. obrazac ishrane. Najpraktičnije je ciljati antiinflamatorni stil, poput mediteranskog, više povrća, maslinovo ulje, riba, orašasti plodovi, manje ultraprerađene hrane i zasićenih masti. To ne garantuje normalizaciju štitne, ali može da pomogne u ukupnoj inflamaciji i metaboličkom profilu. Za sistematski pregledi i meta-analiza nalaze pad anti-TPO kod dela pacijenata, ali kvalitet dokaza varira. Znači, nije magična kapsula, već opcija kada ima smisla i pod kontrolom. Hvala što ste gledali, ja sam nutricionista Nemanja. Vidimo se u sledećem videu. Pozdrav!